Može li konsensus učenjaka pojačiti hadis? Imamo hadis koji je onako. Evo ovaj hadis konkretno. Da li je to rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili nije? I ulema se složi da je to onako kako stoji u rivajetu. To ne može pojačiti hadis. Riječi ashaba ne mogu pojačiti hadis. Kur'an ne može pojačiti hadis. Ne možeš kazati ovako je došlo u Kur'an i to značenje odgovara čemu? Hadis može proći. Ne može. Hadis samo može pojačati hadis. Ne može ga pojačavati riječi ni učinjaka, ni ne može pojačavati. Ajet ako na nešto ukazuje, da ajet ukazuje na to i to, međutim ajet ne može pojačati šta? Hadis. Hadis.